Za samozapošljavanje, ali i za otvaranje novih radnih mesta u privatnom sektoru, u budžetu opštine Negotin ove godine već je obezbeđeno 5 miliona dinara. Javni pozivi nezaposlenima u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i ispostavom u Negotinu ostaće otvoreni do 15. septembra. Za samozapošljavanje u ovoj godini opština Negotin je izdvojila 2,5 miliona dinara, subvencija će biti 200.000 dinara, uz obavezu tog nezaposlenog lica ko otvori svoju privatnu radnju da drži tu radnju aktivnu 2 godine. Za razliku od prošle godine, taj iznos je povećan, ali je i obaveza u odnosu na ranijih godina od 1 godine povećana na 2. Što se tiče kandidata koji mogu da podnesu zahteve ovde kod nas u Nacionalnoj službi u Negotinu, prvi uslov je da je to lice aktivno na evidenciji kod nacionalne službe i da je prošlo preduzetničku obuku koja se obavlja ovde kod nas i traje 2 dana. Prošle godine je interesovanje nezaposlenih za pokretanje sobstvenog posla preko subvencija bilo veliko. O tome govori podatak da je bilo prijavljeno 52 kandidata, od kojih je 19 posle završene obuke dobilo sredstva za samozapošljavanje. Zahvaljujući finansijskoj podršci opštine, kod poslodavaca u privatnom sektoru zaposleno je još 13 osoba. O uslovima ove godine za otvaranje novih radnih mesta Dejan Tadić kaže. Za otvaranje novih radnih mesta opština Negotin je i u ovoj 2014. godini odvojila takođe 2,5 miliona dinara. Po tom javnom pozivu, preduzeća koja su registrovana na teritoriji opštine Negotin unazad najmanje 3 meseca mogu da podnose zahteve za nezaposlene lica koje su ovde kod nas na evidenciji. Subvencija će u ovoj godini biti 150.000 dinara uz obavezu da se plaćaju obavezni doprinosi za to radno mesto u narednih 2 godine. Prošle godine smo imali subvenciju u iznosu od 100.000 dinara, sad smo na lokalnom savetu za zapošljavanje na sastanku odlučili da se taj iznos uveća za još 50.000 dinara, tako da se nadam da će zainteresovanost poslodavaca biti veća nego prošle godine. Sa 500.000 dinara opština Negotin će uskoro, kako saznajemo, podržati i sprovođenje javnih radova sa ciljem da i na taj način, bar privremeno, radno obezbedi nezaposlena lica. U ovom trenutku poslu se nada 2540 krajinaca, a među nezaposlenima najviše je osoba bez kvalifikacija, 1207. U stopu ih prate nezaposleni srednjoškolci, njih 1098. Na posao čeka i 113 lica sa završenim visokim obrazovanjem.